Savez udruženja penzionera u Federaciji Bosne i Hercegovine prihvatio je na vanrednoj skupštini u Sarajevu stavove koji su ranije usaglašeni sa vladom Federacije, a odnose se na poboljšanje standarda i položaja penzionera. Predsjednik Saveza udruženja penzionera u Federaciji BiH Omer Efendić podsjetio je da je Savez dobio pismene garancije od premijera i resornog ministra da će njihovi zahtjevi biti ugrađeni u tekst novog zakona o PIO, a od parlamenta očekuju da taj zakon bude usvojen već u ovom mjesecu ili eventualno početkom narednog. Proteste smo odgodili do 25. oktobra, mislimo da bi dotad mogao da bude donesen i usaglašen novi zakon, ako ne, onda ćemo organizirati proteste pred zgradom parlamenta, naglasio je. Podsjetio je da je u prijedlogu koji je ranije usaglašen sa predstavnicima vlade Federacije BiH definirano da se u tekst novog zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju ugradi odredba koja će onemogućiti da bilo koji korisnik prava ima veći iznos penzije u odnosu na prosječnu platu ostvarenu u posljednjih 5 godina. Dogovorili smo i da na trajan i pravičan način riješimo pitanje najnižih iznosa penzija, da najugroženijoj kategoriji penzionera penzionisanih do 31. jula 1998. godine penzije budu povećane za 10%, penzionerima penzionisanim od 1. augusta 1998. do 31. decembra 2007. za 5%, a da se u aprilu naredne godine sve penzije povećaju u skladu sa rastom troškova života i rastom plaća, naglasio je. Da bi bili sigurni da će se dogovoreno i realizirati, dogovorili su, kaže Omer Efendić, i to da premijer Federacije BiH i resorni ministar, zajedno sa predstavnicima Saveza udruženja penzionera u Federaciji BiH i Saveza kantonalnih udruženja penzionera u Federaciji, zatraže hitno održavanje sastanka sa rukovodstvima i predstavnicima klubova parlamentarnih stranaka oba doma parlamenta Federacije BiH da bi se otklonile eventualne smetnje i dogovorila dinamika razmatranja i donošenja novog zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Udruženje građana penzionera općine Visoko obavještava svoje članove koji su se prijavili za učešće na protestima zakazanih za 14. septembar da je Skupština Saveza udruženja penzionera u Federaciji na sjednici održanoj u Sarajevu odložila proteste do daljnjeg. Navodi se u obavijesti udruženja građana penzionera općine Visoko.